Eksperti smatraju da neregulisani dijabetes utiče na funkciju čula sluha na dva načina. Prvo, porast nivoa glukoze u krvi oštećuje nerve u uhu slično kao periferne nerve u šakama i stopalima. Krvni sudovi u unutrašnjem uhu veoma su sitni, a kada je nivo glukoze povišen, krv postaje gusta poput sirupa i usporava se njen protok kroz sve krvne sudove, pa i te sitne u uhu. Kao posljedica zastoja cirkulacije u kapilarima kohleje, gde se nalazi čulo sluha, sluh počinje da slabi. Drugo, sluh zavisi od specijalnih trepljastih ćelija koje pretvaraju mehaničke nadražaje u nervne impulse. Ove ćelije podložne su promenama iz okoline, naročito negativnom uticaju visokog nivoa glukoze u krvi. U tom slučaju ne obavljaju svoj posao kako treba.